ja ću pokušati da se nadovežem na izlaganje moje koleginice Milene Dimitrijević. Neću ponavljati ono što je ona rekla o solidarnom porezu, ali bih volio da kažem da je ovaj metod koji je Vlada Republike Srbije kroz zakon o budžetu počela da sprovodi od 1. januara jako negativno uticao na celokupni zdravstveni sistem u Srbiji u situaciji kada u državi Srbiji imamo vrlo loše zdravstveno stanje kod stanovnika. Naime, podsjetit ću vas na jednu zvaničnu informaciju od prošlog petka koju je objavio RTS, a ta informacija je proizašla iz analize koju je radio Institut za javno zdravlje Batut, tiče se zdravstvenog stanja stanovnika Pirota i Pirotskog regiona. Vrlo nepopularna i nepovoljna zdravstvena situacija naših stanovnika, nažalost, neslavno prvo mesto po broju obolelih od karcinoma grlice materice, karcinoma dojke i karcinoma debelog creva. To su zvanični podaci. Možete zamisliti u kontekstu ovih restriktivnih mera koje sprovodi država Srbija i u kontekstu neadekvatnih programa zdravstvene zaštite koje imamo u zadnjih nekoliko godina, šta možemo da očekujemo u narednom periodu. Ne bih volio da ja izvlačim te zaključke, ali oni se nameću sami po sebi. Svakako da će ove restriktivne mere koje sprovodi država Srbija u smislu ušteda iz zdravstvenog sistema nepovoljno uticati i na kvalitet pružanja zdravstvene zaštite, jer sve ono što nam se dešavalo u zadnjih desetak i 20 godina, pri čemu je zdravstveni sistem Srbije, zahvaljujući svojoj stručnosti, pre svega posvećenosti zdravstvenih radnika svom poslu, iznosio mnoge krizne situacije na svojim plećima u prethodnom periodu. Podsjetit ću i na tu činjenicu da od 2006. godine u zdravstvu Srbije lični dohodci su zamrznuti. Dakle, ne samo da nema povišica povećanje cena rada u zdravstvenom sistemu Srbije, nego evo, na kraju nam se desila i ova nepopularna mera koja će svakako uticati na pad kvaliteta pružanja zdravstvene zaštite, pad entuzijazma kod zdravstvenih radnika i ono o čemu niko od nas ne želi da priča, a to je loš uticaj na ovu borbu protiv mita i korupcije. Ja u ničije ime ne želim da govorim, govorim u svoje lično ime i znam kako se ja u ovim trenucima osjećam i kako se osjećaju moji kolege sa kojima radim. Toliko o zdravstvu. Na kraju, ukoliko imate pitanja, rado ćemo koleginice i ja odgovoriti na vaša pitanja, ali želim da iskoristim priliku da građane Pirota, Pirotskog okruga, večeras u 18 sati pozovem na veliku konvenciju Ujedinjenih regiona Srbije koja će se održati u sportskoj hali Pirot, pri čemu Ujedinjeni regioni Srbije građanima poklanjaju koncert Dženana Lončarevića. Hvala vam.